Mogu li Argentina i Messi da odbrane titulu prvaka svijeta? Većina ljudi priča o Španiji, Engleskoj i Francuskoj kao glavnim favoritima, ali svi zaboravljaju da postoji tim koji brani trofej na ovom prvenstvu. Argentina i Messi su dakle i dalje ovdje, a u grupi su sa Alžirom, Austrijom i Jordanom gdje bi trebalo da osvoje prvo mjesto. Aktuelni šampion svijeta dolazi na ovo prvenstvo sa Lionelom Messijem u 39. godini, koji će pokušati da uradi nešto što nije uradio nikog 6 decenija, a to je da odbrani trofej prvaka planete. Posljednja reprezentacija koja je uspjela da odbrani trofej prvaka svijeta je Brazil i to iz 1962. godine. No, ova Argentina nije samo Messi, tu su i Lautaro Martinez, tu je Julian Alvarez, Enzo Fernandez, a Argentinci imaju i dodatni razlog za optimizam. 7 od 8 svjetskih prvenstava koje su održane na američkom kontinentu osvojila je selekcija iz Južne Amerike. Da li će Lionel Messi završiti svoju najveću zapravo reprezentativnu priču odbranom i osvojenim još jednim trofejom prvaka svijeta?